petak, 26. marta, u prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova u Palati Srbija, direktor policije Vladimir Rebić i generalni sekretar Udruženja osiguravača Srbije Duško Jovanović, u prisustvu ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, potpisali su sporazum o saradnji, koji će uz podizanje kvaliteta opreme i tehnike ministarstva omogućiti građanima da efikasnije ostvare prava iz odštetnog zahteva u slučaju saobraćajne nezgode, a osiguravajućim kućama da budu zaštićene od zloupotreba. Potpisivanje današnjeg sporazuma između Ministarstva unutrašnjih poslova i Udruženja osiguravača Republike Srbije obezbedili smo za najmanje narednih 5 godina izuzetnu korist, pre svega za građane Republike Srbije, one koji dožive, odnosno učestvuju u saobraćajnoj nezgodi, za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, pre svega pripadnike saobraćajne policije koji vrše uviđaje, a naravno i za zaposlene, odnosno sve one koji rade u industriji autoosiguranja. Naime, građani Republike Srbije koji učestvuju u saobraćajnoj nezgodi imaju tu pogodnost da ne moraju više da idu na šaltere policijskih uprava da čekaju u redu, da plaćaju bilo kakvu taksu, već jednostavno javljajući se nadležnom osiguranju, u vrlo kratkom roku imaju mogućnost da nadoknade štetu koja im se dogodila. Policijski službenici će u narednih 5 godina dobijati najsavremeniju opremu koja će omogućiti da se uviđaj saobraćajnih nezgoda vrše na način kako se vrše u najsavremenijim i najrazvijenijim evropskim i svjetskim policijama. A udruženje osiguravača naravno ima korist jer će na ovaj način biti praktično sprečena mogućnost bilo kakve zloupotrebe jer se dokumentacija koja se sačinjava kod saobraćajne nezgode direktno šalje od strane policije prema udruženju osiguravača i praktično ovim sporazumom će biti samo nezadovoljni oni koji su do sada pokušavali da prevare osiguravajuća društva i da fingiraju štetu. Zahvaljujem se ljudima iz udruženja osiguravača što su imali sluha da u okviru svojih ekonomskih principa poslovanja izdvoje deo sume kojim će saobraćajna policija biti značajno bolje opremljena i time na korist građana omogućavati da vrlo brzo i jednostavno dobijaju potrebnu dokumentaciju za naknadu štete. Hvala im još jednom. Udruženje osiguravača već dugi niz godina ima izuzetno dobru i kvalitetnu saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Namera nam je da tu saradnju i dalje nastavimo, posebno dolaskom novog ministra, gospodina Vulina, sa kojima već dugo godina unazad vrlo intenzivno i kvalitetno radimo u interesu svih zaposlenih, ovoga puta u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ideja nam je bila da značajnu IT opremu doniramo Ministarstvu unutrašnjih poslova iz vrlo jednostavnog razloga. Nadamo se da uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova, saobraćajne policije, daleko manje šteta će biti nego što je ranije bilo. Interes je da naši građani budu maksimalno zaštićeni, a u isto vrijeme i osiguravajuće kompanije da što manje imaju obavezu prema isplati šteta. Ideja nam je da nastavimo ovu saradnju i dalje, ideja nam je da neke nove vidove donatorstva dogovorimo zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i nadam se da ćemo u interesu prvenstveno naših građana, a posebno ova priča koja je vezana za IT i tehniku, je krenula i pokrenuta još 2018. godine i uspeli smo da štete koje smo ranije rešavali više meseci, sada rešavamo u roku od 10 do 15 dana. U svakom slučaju, udruženje osiguravača, industrija osiguranja je spremna da i dalje kvalitetno sarađuje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova.